Mere aktivne politike zapošljavanja jesu realizovane prošle godine, realizovaće se i ove i one su bukvalno identične. Javni pozivi jesu već objavljeni 31. januara. 12 javnih poziva, većina novih javnih poziva traji do 30. novembra. Izuzetak su samo javni pozivi koji se tiču zapošljavanja osoba s invaliditetom i oni su otvoreni do kraja godine. Reč je o subvenciji zarade za zapošljavanje osoba s invaliditetom bez radnog iskustva i programima koji se odnose na refundaciju prilagođavanja radnog mesta i radne asistencije. Izuzetak su samo još dva javna poziva, a to je javni poziv za finansiranje samozapošljavanja koji je otvoren do 31. marta i javni poziv za finansiranje javnih radova koji je otvoren do 15. marta. Svakako da utiče na smanjenje broja nezaposlenih, zato što veliki broj ovih javnih poziva za posledicu ima zapošljavanje ili radno angažovanje nezaposlenih lica. Prema nekoj našoj statistici, prošle godine je u program i mera aktivne politike zapošljavanja bilo uključeno nešto više od 600 nezaposlenih lica. Ovde bih istakla samo jednu drugu situaciju, kada je reč o programu stručne prakse i o programu Moja prva plata. Kod njih možda imamo neki efekat odloženog zapošljavanja, s obzirom da sami programi znače osposobljavanje za samostalan rad u struci ili osposobljavanje za samostalan rad kod poslodavca. Što znači da lica dok su uključene u ove programe ostaju na našoj evidenciji, a sami programi doprinose njihovom osposobljavanju i boljem pozicioniranju kasnije na tržištu rada.